Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Izolovano hemijsko jedinjenje ubija 70% ćelija raka, leči u 75% svih slučajeva, tumor se više ne vraća. Ogroman procenat smrtnosti se međutim može znatno smanjiti u bliskoj budućnosti, jer je sasvim slučajno otkriveno kako crvene bobice iz prašume u australijskom Queenslandu ubijaju čak 70% ćelija ove opake bolesti, pritom je ceo proces izuzetno brz i bez ikakvih nuspojava. Ekipu naučnika koja je došla do ovog šokantnog otkrića predvodi i dr. Glenn Boyle, koji misli da bi pomoć ovih bobica mogli biti spaseni milioni života. Bobica sadrži hemijsko jedinjenje, koje je označeno kao EBC46, a koje je testirano na brojnim životinjama s raznim tipovima tumora. Odlični efekti potvrđeni su na više od 30 mačaka, pasa i konja. Sastojak se nalazi u semenki bobice, a proces ekstrakcije i njegovog pročišćavanja je veoma komplikovan. Životinje su izlečene u 75% slučajeva, a u institutu planiraju da započnu eksperimente na obolelim ljudima. Izvor Lalo.rs. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.